turnirima karate sporta na našim prostorima, profesorima Vladimiru Ili i Jorgi, osnivaču Fudokan Šotokan Stila, koji je prvi u svetu porad Japanaca dobio najviše zvanje Soke deseti dan. Inače, treći svetski šampionat otvorio je potpredsjednik Olimpijskog komiteta Srbije Ivan Todorov, a danas se borbe za medalje nastavljaju u najzanimljivijim seniorskim kategorijama.